moji, evo nas ponovo u Leskovcu. Pripremno vršimo za puštanje golubova. U 6 sati bi pušteni golubovi, vreme ispunjava sve uslove. Sunčano je vreme. Lepo sviju strana. Vetra nema. Sada je 5:35. Temperatura 17. Okrene da se bolje vidi. Evo ga, 17 stepeni. Vidite, ovo je prema Nišu. Vidi, imamo. Onda ne možemo pustiti golubove, ljudi su pokosili seno, tako da nisu pokupili, pa ne smemo tamo. Inače, isto je mesto, samo malo da... Evo, sad ćemo još malo, pa ćemo se čuti ponovo. Biti pušteni, tako je. Stvarno je, vreme ovako još nije bilo ovdje. To smijem da se pohvalim. Tako, ajde. Inače, golubova ima samo malo momena. 2482 goluba i 77 takmičara. Inače, staza Leskovac 4.4.6.2017. Drugari, evo, još koji minut i pustit ćemo, u stvari ne koji minut, nego, evo ga, 5:58:59, to je znači minut 1. Temperatura je ista kao što je bila. Evo ga, 17 stepeni. Vreme je idealno, evo ponovit ću još jedared, ima golubova 2482 i 77 takmičara. Vreme dobro, evo ja ću polako da krenem tamo, evo još jedared ću pokazati sat, evo ga, 59:34, pućemo u 6, sve ispunjava uslove da može tako da bude. Evo, kao što vidite, golubovi pravac put Niša, to je put za Beograd. Nije okrenuli, nisu ovamo. Sad su iznad nadvožnjaka. Neka im je sa srećom. Evo, već još malo se može vidjeti. Zajedno su u jednoj grupi su. Puno sreće želim svima. Da vidimo kaveze.
S druge strane. Kao što vidite, nema ništa, ima jaja. Normalno. Pa, pozdrav i sretno.